Pravo na dodelu stipendije imaju studenti koji studiraju na teret budžeta Republike Srbije, koji imaju prijavljeno prebivalište na teritoriji opštine Šid, koji su upisali jednu od godina studija prvog, drugog ili trećeg stepena, također koji su započeli studiranje na samo jednoj visokoškolskoj ustanovi i koji nisu obnavljali do sad ni jednu godinu studija. Također potrebno je da nisu u radnom odnosu, da nemaju status absolventa, a što se tiče starosne granice, znači da ne prelaze 26 godina života, odnosno za doktorske akademske studije, ta granica je, starosna granica je 30 godina života. Što se tiče proseka, prosek je potreban, znači 5.00 u toku srednjeg obrazovanja i vaspitanja, odnosno 8.5 i više za studente, prosečna ocena tokom svih godina studiranja. Ono što je novina u odnosu na prošlu godinu, to je posebna kategorija društveno osjetljivih grupa, koja također ima pravo na dodelu stipendija. Pod tom, znači, kategorijom podrazumevamo lica iz materijalno ugroženih porodica, decu bez roditeljskog staranja, romsku nacionalnu manjinu, lica sa invaliditetom, također i decu ratnih vojnih invalida, palih boraca, umrlih vojnih invalida i civilnih invalida rata. Za njih važe nešto manji uslovi što se tiče prosečne ocene, a to su 4.00 u toku srednjeg obrazovanja i vaspitanja i 7.00 kao prosečnu ocenu tokom, znači, svih godina studiranja. Što se tiče konkursne dokumentacije, ona se u odnosu na prošlu godinu razlikuje samo u pogledu jedne stavke, a to je dokumentacija kojom će da se dokazuje pripadnost društveno osjetljivoj grupi koju sam ranije nabrojala. Sva ostala dokumentacija je, znači, ista, a to su, znači, uverenje o upisanoj godini studija, uverenje o prosečnoj oceni tokom studiranja, uverenje da student nije obnavljao godinu, također očitana lična karta ili uverenje o prebivalištu, fotokopija studentske knjižice, odnosno indeksa, izjave koje će student potpisati na licu mesta pod krivičnom i materijalnom odgovornošću da ispunjava uslove koji su propisani odlukom i ta dokumentacija koju sam navela kojom se dokazuje pripadnost navedenoj društvenoj osjetljivoj grupi. Konkurs je, kao što sam rekla, otvoren 15 dana od dana objavljivanja, posljednji dan je 9.11. i sve prijave mogu se podneti u prostorijama opštinske uprave opštine Šid na adresi Cara Lazara broj 7, to je, znači, prostorije uslužnog centra, a za neke dodatne informacije svi zainteresovani studenti mogu se obratiti na broj telefona 710 230.